Uredan i čist grad misija je javnog komunalnog preduzeća Komunalac Tuzla koju iz dana u dan vrijedni radnici ovog preduzeća ispunjavaju. U svim vremenskim uslovima oni su na ulicama. Čiste ulice, uređuju zelene površine i pripremaju se za predstojuću sezonu. Mi u ovom vremenskom periodu radimo naše redovne aktivnosti održavanja zelenih površina. Ona su u završnoj fazi i priprema za jesen, odnosno za zimsko održavanje. Redovno radimo na prikupljanju, odvozu komunalnog otpada. Mi za ovaj period pripremamo i ovu drugu akciju, jesenju akciju prikupljanja krupnog kabastog otpada. A kada je u pitanju prikupljanje i odvoz krupnog i kabastog otpada, u narednom periodu rad će im u mnogome biti olakšan. U toku realizacija projekta nabavke specijalne mašine šeder za sitnjenje krupnog i kabastog otpada koji realizujemo kroz projekat prekogranične saradnje sa našim partnerima iz Srbije, odnosno iz grada Užica. Tako da očekujemo i ovih dana i da mašina dođe na probni rad, tako da vidjet ćemo. Uglavnom, projekat je za nas veoma važan, nekih 176.000 eura i u mnogome će pomoći da se riješi problem krupnog kabastog otpada, pa ćemo ono što susjedni vidjeti na koji način ćemo to rješavati. U narednom periodu ovo preduzeće objavit će i termine odvoza krupnog i kabastog otpada kako bi građani na vrijeme mogli izvršiti odlaganje otpada na zakonom propisanom mjestu.